Svetom Duhu i Hristovom, Gospodu, Panu, Gospodu, Gospodu, Oče, blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi, jer je biti u vas, svoj misli sve sada veku, veku, amin. Draga braćo i sestre, evo nas na najradosni praznik slava je Crkve Božije, Svete Trojice, Oca, Sina, Duha Svetoga. Narođena Crkve Božije, rođena svih nas. Duh Sveti je na dan 50. išao na svete apostole i oni su propovijedali na više jezika. Duh Sveti sišao je. I ta Crkva Božija do danas ni vrata pakla ne mogu razvaliti. Ali evo dao bih sad riječ dok se danas malo posluži, dok se pripremi folklor, da besed održi iguman našeg Savinskog manastira, otac iguman Makarije. Oče, izvoli. Braćo i sestre, čuli ste oca Draga da kaže da je ovo rođendan crkve, da je na apostole sišao Duh Sveti, ali taj Duh Sveti nije sišao samo na apostole, nego je Duh Sveti silazi na sve nas. I svako od nas, danas i svih dana, treba da razmišlja o tome koliko smo mi pripremili svoja srca, da može Duh Sveti da uđe u naše srce i naše biće, jer od toga zavisi naše večno spasenje. Bog ne može da uđe u nečistotu. Bog traži čisto mesto i prostor gde bi mogao da se smesti u čoveka, i to je ta ljubav za kojom čeznemo i mi sami, ali i Bog čezne za nama. I zato svako od nas treba da obrati pažnju kako je njegovo srce i da li je on spreman da primi Boga u svoje srce. Crkva nije kamen i cigla i malter. Crkva je unutrašnji čovek, crkva je telo Hristovo koje smo svi mi zajedno. Da bismo bili istinsko telo Hristovo, moramo da primimo Boga u svoje srce. Jer onaj koji ne primi Boga u svoje srce, on je izvan crkve, makar bio i kršten i dolazi u crkvu. Ako se ne otvori unutra da primi Boga, onda će ostati izvan crkve. I zato svako od nas treba da razmišlja danas ne o tome šta će da jede ili da pije, kako da spava, šta će sutra da radi ili večeras da gleda na televizoru, nego treba da razmišlja o svom spasenju, kako da pripremi svoje srce za Boga, kako se to priprema, kako mi to vežbamo sebe. To je upravo kroz Svete Oci Crkve su nam ostavili kako da se vežbamo i pripremamo svoje srce da primimo Boga. A to je da se vežbamo u delima najpre milosrđa, onog svega što piše u Svetom Evanđelju. To nam je zadatak. I to nije napisano samo da bi se čitalo, nego da bi se ispunjavalo. Zašto je to važno za nas? Jer mi kada budemo se trudili da ispunjavamo reči Evanđelja, mi ćemo osetiti istinsku sreću, istinsku ljubav. Ovo što mi osjećamo svakog dana, teskobu, muku, taj život koji je danas i uvek bio težak na ovom svetu i ovom svetu, slobodu istinsku donosi unutrašnji čovek i susret sa Bogom. Zato se trudimo pre svega da oprostimo jednim drugima. To je prvi korak. Jer svakog dana, bar nadam se da svi jednom pročitamo Oče naš, tamo kaže da oprostimo drugima. Ako mi budemo opraštali drugima, Bog će nama opraštati. Što znači da ako mi ne oprostimo drugima, onda ni Bog nama neće opraštati. Danas u Savini bio jedan čovek, fin, istoričar, pa kaže, kad mu se rodio prvi sin, nije teo da da njemu ime po svom rođaku, jer je bio ljut na njega.
Vidite kakva nevolja kod nas. Mi se zamerimo sa nekim pa ne znamo da mu oprostimo. I onda se pitamo što nam se događa u životu, šta nam je ovo teško, što nas nevolja goni. Pa goni nas zato što mi sami je izazivamo time što ne opraštamo, što se ne trudimo da se približimo Bogu, da volimo sve ljude i onda da osetimo istinsku slobodu i istinsku ljubav. Onda ćemo biti istinska deca Božija. To nam je cilj i to je smisao našeg života ovde na zemlji, jer šta vredi ako čovjek sav svet zadobije, a dušu svoju izgubi? Šta vredi ako nas svi ljudi cene, ili komši, ili prijatelji, ili braća, ako ne nasledimo i sami carstvo nebesko? Jedan stari, sada blaženo počeši iguman, makar je dečanski, on je često, kada su bili skupovi, kada su bile slave, imajući to unutarnje iskustvo svog srca i unutarnjeg bića, da često čovjek jedno misli u svojoj glavi, svojim razumom, a sasvim drugo nešto misli u svom srcu i svom unutarnjem biću. Jer često čovjek prikazuje sebe drugačije nego što jeste, a to se naziva licemerje. I to je nešto najgore u što čovjek može da upadne. Dakle, on je znajući i vodeći duboki duhovni život, kada su dolazili na slave u Dečane, pa kad se završi slava, pa kaže, braćo i sestre, obično na slavama, kao što svi znamo, govore svi pohvale, govore, hvale se kako su dobri, pa hvali jedne druge, eto ovaj napravi ovo, ovaj ne sazida ono, pa da bude zdravo, pa da bude veselo, pa kaže, sve ovo što ste nam rekli, da nam bude, kaže, tako, neka bude kako ste nam rekli, kaže. A ovo što ste nam mislili, to može slobodno i vama da bude. Tako da moramo da obratimo pažnju, šta zaista mislimo u svom srcu, da li smo istinski poprostili nekom, onda ćemo osjetiti istinsku slobodu i otvorenost za ljubav. Jer pre svega mi ne možemo ni oprostiti nekom istinski ako ne prizovemo Boga u pomoć. Dakle, za to nam je pomoć Božja potrebna, blagodat Božja, a to je upravo ovaj današnji praznik, odnosno sutrašnji, silazak Svetog Duha na apostole, upravo taj Sveti Duh koji ishodi od Boga Oca, on nadahnjuje nas da mi želimo da se spasemo. Teško da bi čovjek sam ikad poželeo da se spase, da zaista Bog ne želi da ga spasi i želi da ga privuče sebi. Zato trudimo se svakog dana, pre svega, zahvaljujemo Bogu, jer blagodarnost Bogu pokazuje da smo se mi unutra istinski susreli sa Bogom, da smo videli kako Bog dejstvuje u našim životima, u našim srcima, kako istinska sreća i radost dolazi samo od njega. Dakle, kada primetimo sebe da blagodarimo Bogu od sveg srca, znajmo da je onda zaista i Bog sa nama i mi ćemo se dobro osjećati u svom srcu i volet ćemo sve ljude, nećemo moći da mrzimo nikog zato što ćemo biti istinski slobodni i onda ćemo se zaista nazivati i biti životom i po imenu istinski pravoslavni hrišćani. Neka je blagosloven ovaj praznik i neka Bog da da svi napredujemo u duhovnom životu, da se kajemo za svoje sagrešenje, da se ispravljamo, da pre svega volimo Boga, a onda kroz Boga i u Bogu i u crkvi Božoj volet ćemo jedni druge na pravi način i tako slaviti i proslavljati Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin.